parku doktora Franje Tuđmana i na platou Pučkog otvorenog učilišta prošlog vikenda održavale su se čak dvije manifestacije, Turopoljski festival folklora i 12. proljetni sajam. Na tom međunarodnom sajmu obrtništva, poduzetništva i poljoprivrede bilo je 80-ak izlagača, a partner je bila Obrtnička komora Krško. Pored obrtnika na ovom sajmu izlažu još i poduzetnici, poljoprivrednici i mnogobrojne udruge. Imamo preko 80-ak izlagača, bilo se prijavilo i više njih, no zbog prostora koji već ne zadovoljava potrebe ovog sajma, u budućnosti razmišljamo možda i o proširenju. Prostor oko Pučkog otvorenog učilišta bio je prepun svijeća. Svoje proizvode izlagala su i prodavala mnoga obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Posjetitelji su bili oduševljeni. Ovaj proljetni sajam doista pokazuje proljeće u našem gradu i pokazuje ne samo to, nego pokazuje sliku tog grada koji živi i koji pruža šansu svojim gospodarstvenicima, da li obrtnicima, poduzetnicima, da li onima krupnijeg kapitala, ali u svakom slučaju nudi šansu i za posao i nudi šansu građanima da uživaju u tome. Na štandovima su izlagali obrtnici, učenici i članovi udruga. Po prvi puta predstavljene su i zaštićene robne marke te proizvodi tradicijske baštine Zagrebačke županije. Teško je evo malim možda poduzetnicima i obrtnicima preko nekakvih velikih trgovina plasirati svoje proizvode. Najbolji način plasiranja je ovako, na sajmovima gdje direktno prodaju potrošačima svoje proizvode i usluge. Zato Velikogoričani rado izlažu na sajmu, a bilježimo i sve veći broj izlagača iz cijele županije. Evo u krajnjoj liniji sajam postaje i međunarodni, znači bliže okruženje prepoznaje Veliku Goricu kao velik grad koji ima razvijenu proizvodnju i dobar potencijal da te nove proizvode prihvati. U sklopu sajma održan je okrugli stol poduzetnici pred izazovom korištenja europskih fondova. Važna tema je i energetska učinkovitost i obnovljivi izvori energije. Učenici Velikogoričke srednje strukovne škole predstavili su svoj solarni automobil s kojim su prije neki dan imali pravu turneju. Odvozili su čak 100 kilometara, a zahvaljujući suncu nisu potrošili niti kunu. Još su poštedjeli i prirodu. Prednosti su to što ne zagađuje okoliš, što se može puno voziti, što je neobičan. Po 70% energije iz ovih 6 fotonaponskih panela vozilo direktno iz sunca, šalje u motor i samo 30% vuče iz akumulatora. S time da kad vozilo stane, punjenje ne staje, nego akumulatori s ovih 70% energije se veoma brzo vrate u početno stanje. Tako da smo nakon 100 km kad smo se vraćali u školu, gotovo punih akumulatora vozilo išlo u školu. Na Tur Solaru oni neće stati. Planiraju izraditi i solarnu trokolicu za vožnju po gradskoj pješačkoj zoni. U trokolicu će stati vozač i dva putnika. Također fotonaponsko punjenje i elektromotor za pogon. Dakle, bešumno vozilo, vozilo koje nema ispuha, koje je ekološki apsolutno prihvatljivo jer je neovisno. Znači, od robne kuće do tržnog centra, to je zona u kojoj takva vozila smiju voziti. Uz proljetni sajam istovremeno se odvijao i Turopoljski festival folklora. Na
pozornici iza Pučkog otvorenog učilišta bio je raznolik program, od revije mažoretkinja do predstavljanja svakog velikogoričkog folklornog društva.